Lord. Trećeg vikenda u mjesecu augustu, u mjestu Snagovo kod Zvornika, složna braća Sarajlić, Ahmet i Džemo, tradicionalno godinama već organizuju koridu i narodno veselje. Koliko je nama poznato, a izvinite ako griješimo, ovo je jedina korida na prostoru Bosanskog Podrinja. Ista je uvijek posjećena. Bude tu više hiljada gledalaca kako iz Podrinja, tako iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i iz susjedne Srbije. Borbe su trajale cijelo popodne, neke brže, neke duže, neke zanimljive, a bilo i oni veoma kratki. Međutim, ono što se dugo, dugo ne pamti na koridama je borba koju su imali bikovi Lozonja od braće Ahmeta i Džeme Sarajlić i bika Milkosa, vlasnika Ismeta Ferizovića. O ovoj borbi koja je trajala oko 21 minutu pričat će se nadaleko i naširoko. Mi vam pokazujemo samo najzanimljivije detalje. Milkos, čekamo i protivnika Lozonju od braće Džene i Ahmeta Sarajlić. Ajde Lozonju, 10 borbi, 10 pobjeda, jedan danas mora rekord uključiti. Možda i redukovati. I Milko Sina da se pobjede. Pobjedi Milko, da vidimo će li biti druga runda. Hoće, može i sada aplauz jedan za drugu rundu. Što se danas radi ovdje kod braće Sarajlića? Boli se nije, prosila se nije. Svaka borba dobra. Može, može dobiti prolaz u ocjenu današnja korida. Eto John. Ima John. Vi gore. Hoće li se Žerziću pjevati pjesma Olazići okolo Borići? Gledamo drugu rundu, može za plan za zavodanu vrlu publiku. Hakelo, Linkos, Ismet Ramo Parizović. I ozim od vraća Džemo i Ahne Sarajević. Vodo tešku, ogorčenu varu. Božane! I stvarno što ima Lovića da kaže borba za sve što Božane! Bola je gala tijela dva bika neka mnogo naša prvaka. Božane! Ne daj ga je! Goni! Goni u sinu! Minutos! Goni je! Izgubit će Milko. Vidim se na trenu. Malo biti na tempo. Oni ušli što se ne zna. U svakom slučaju pozdravljamo publiku. Mi ćemo malo utišati, usmaviti vlastne žice, moriti. A vi sami prekomentarišete ovu borbu. Samo kažem iz zraka se snima, produkcija Vrlić, izborna TV, svećeni televizor na našoj televiziji, tu je televizija iz Zvornika, radio
televizija Zbornik, ljudi su sa nama danas ovdje. Uživajte ljudi, ova borba neće nikoga ostaviti ravnodušni, može još jedan veliki aplauz za ovu borbu publiko. Tako je. Pozdrav za dijasporu, Bosance i Hercegovce, koji su na godišnjim odborima, volimo naše narodne tapirniče običare. Zaboravimo svakodnevne probleme i tako dalje, tako dalje. Gledamo šampionske borbe. 310 za braću Sarajević. Reći uvijek spajaju ljude. Imamo muko, ako neko ima možda da poku. Ja kad joli se ne odim. Zna se bolje, zna se bolje.
Zašto Big Pjenu? Da ću vam dati odgovor. Big Pjeni zato što ne može da pljune. Stvarno borba za sve prijatelje sporta i izvrsa borba. Zvonali jedan i drugi su morali pobjednici. Evo prijatelje, ali ne može to i sad neko misli. Premijer je pala toj pokrajini rekao Milinko Srdić, Bosna i Hercegovina, je tako prijatelj. Jasno, komentator bio se zove Dej Kuhara. Posle ove duge borbe bila je još jedna veoma kratka, čime se završila ovogodišnja korida. Ali braća Sarajlić već narednog vikenda organizuju i veliku traktorijadu sa učesnicima iz cijele Bosne i Hercegovine i susjedne Srbije. Yeah.